والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svjetova, koji nam je omogućio da dočekamo mjesec Ramazan. Veliki broj mladih ljudi, da ne govorim za stare, nisu dočekali mjesec Ramazan ove godine. Kao što znate, veliki broj mladih ljudi je preselio. Jedan od takvih slučajeva jeste i jedan od naše braće Fikret Ramović, koji je preselio, koliko sam ja čuo, nekoliko sati prije akšam namaza. I možda znate njega, onaj veliki, krupni dečko sa hađata, molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da mu podari džennet, da mu oprosti grijehe, da ga uvede zajedno s poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi wasallam, njegovim ashabima, čestitim vjernicima, amin ya rabbel alamin. Što ukazuje da oni koji su dočekali Ramazan, oni su počastvovani od Allaha subhanahu wa ta'ala na poseban način. Vidjet ćete kasnije koja je to blagodat dočekati Ramazan. Postoje ljudi koji su radosni kad dođe Ramazan, koji su srećni kad dođe Ramazan, koji jedva čekaju Ramazan. Kažu, to su oni ljudi koji se pripremaju, s kojima je post radost, koji uživaju tokom godine u postu. Pazite, nažalost, kod nas u većini slučajeva mi postimo samo Ramazanom i onda nam to nekako bude teško. A pravi Allahovi robovi, oni poste ono što je sunnet da se posti mimo Ramazana. Pa imaš lijepo 3 dana mjesečno, ono bijeli dani, pa imaš da se posti ponedeljak i četvrtak, pa imaš da se posti još drugi dani koji su lijepi da se poste, pa se čovjek sprema. Pazite, jednom prilikom navodi se u prijašnjim generacijama da je jedan čovjek prodao robinju. I kaže, va, robinja otišla u drugu porodicu. Međutim, tamo u drugoj porodici niti poste dobrovoljni post, niti klanjuju dobrovoljni namaz, niti ništa kod njih, kaže, nema. Pa ima va robinja, kaže, vratite me, tako vam Allah, vratite me prvom gazdi, jer doista je kod njih Ramazan cijela godina i noćni namaz je cijela godina. Nisu sezonski kao vi, pazite na robinja, obična robinja, kaže, bila djevojčica, ali nisu sezonski kao vi, nego hoću da živim u takvom duhu tokom cijele godine. Postoje ljudi koji žude za Ramazana. Zbog čega žude? Znaju šta je Allah subhanahu wa ta'ala pripremio tokom Ramazana. Da je to način da se čovjek očisti, da je čovjek da se približi Allahu subhanahu wa ta'ala, da zasluži najljepše stepene i deređe u džennetu. S druge strane, ljudi kojima je Ramazan težak, to su ovi koji se nisu pripremili, ljudi koji su dunjalučari, koji razmišljaju samo dunjalučki da ime da jedu i da piju, koji razmišljaju ne mogu ja bez ovoga, ne mogu bez ovoga, nije spreman da se ni za šta žrtvuje kad je vera u pitanju, odnosno kad je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala i njegove naredbe kad su u pitanju. Njima bude Ramazan težak i oni broje dane kad će da prođe i jedva čekaju da dođe Bajram. Jedva čekaju da dođe Bajram, pazi, ne zbog Bajrama što je Bajram vrijedan, nego za to da se završi to što prije da se makne. Zbog čega? Jer nisu osjetili ljepotu Ramazana. Vjernici koji su bili ko treba ti pobožni, kažu, oni bi čekali ili žudeli da se Ramazan produži. Mi jedva čekamo da bude 29 dana, kad je 30 dana mi, Allahu dragi, 30 dana. A oni bi govorili da može još koji mjesec da bude Ramazan. Pazite, iz ovoga hadisa ćemo zaključiti koliko je vrijedan Ramazan i tu ćemo ko Bog di stati, nećemo dugo. Stoji da je jedan od ashaba, Talha, došao Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i priča mu san. I kaže, o Allahov poslaniće, usnio sam jednog od naše braće koji je poginuo prošle godine na Allahovom putu, šehid. Poginuo na Allahovom putu. I usnio sam drugoga koji nije poginuo na ovom putu, ali godinu dana kasnije od njega preselio. Pa i sanjam da smo nas trojica, ja i njih dvojica, ispred džennetskih vrata. Pa dođe glasnik, pozva da uđe u džennet prvo ovaj što nije poginuo na ovom putu. Pazite, ovaj drugi što nije poginuo na ovom putu, prvi on u džennet. Pa tek onda ovaj što je poginuo, a meni rekoše, ti nisi još. Imaš vremena, ti nisi još. Pa došli ljudi, su okupili, čude se, sad onaj poginuo ko šehid, ovaj drugi nije ko šehid. Šta se dogodilo s njima, otkud ovaj prvi u dženet? Pazite, odgovor Allahovog poslanika Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem.
Pa zar se čudite kako ga je Allah uzdigao? Pa zar nije posteo Ramazan iza njega? Znači, ne, poginuo, nije dočekao Ramazan. Ovaj drugi dočekao Ramazan. Pa je klanjao, pa je posteo, pa je udjeljivo, pa ga je stigo sa nagradom, odnosno doslužio da uđe prvi u dženet. Kaže Allahov poslanik Muhammed sa svem još, između njih dvojice je kao od nebesa do zemlje. Razlika. Ovaj drugi ga preteko Ramazanom. Zamislite koja je to blagodat kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Kažu islamski učenjaci, kako je to bilo moguće kad znamo da je jedno od najboljih dijela da čovjek šehidi, da pogine. Kažu, moguće je zato što je ovaj imao isto nijet. Imao je isto da pomogne Allahu vjeru. Živeo je za to. Međutim, Allah ga nije počastovao s tim, ali mu je dao Ramazan, dao mu je namaz, dao mu je zekat, dao mu je druge stvari sa kojim je prestigao svoga brata u vjeri. Pa se to kažemo, ko dočeka Ramazan, data mu je velika blagodat. Ko dočeka Lejletul Kadr, data mu je velika blagodat. Ko dočeka posljednju noć Ramazana, data mu je velika blagodat od Allaha subhanahu wa ta'ala. I nemojte da žudite ili da kukate i da se prenemažete i kad će da završi. Neka ga, alhamdulillah, čovjek kad se upusti, kad živi, kad voli nešto, Allah subhanahu wa ta'ala će mu olakša da to ko Bog dinšala i ispuni kako treba. Neka vam je, mubarak olsum ko Bog, da svima nama, molimo Allah gospodara svjetova da nas poživi, da završimo Ramazan, da upiše naša djela koja budemo činili u naša dobra djela kod njega subhanahu wa ta'ala, da nam oprosti grijehe, amin, ya rabbel alamin. Allahum dao sako dobro.